čestite svoje matere, sveti slavnih i svekolnih apostola, svetih svetog oca našeg Jovana, arhijepiskopa Carigradskoga Zlatoustoga, sveti srpski prosvetitelja i učitelja Simeona Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Ostrošnji, Petra Cetinskog, sveti svešteno mučenika i mučenika Niških, svetog ispovednika Dositeja, episkopa Niškog i Zagrebačkog, svetog Nikite Remezijanskog i prepodobnog Romana Đuniškog, svetih i pravednih Bogotaca, Joakima i Anisi, svetih, da nas pomile i spase kao blag i čovek koji ljubi. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiloj nas. Oca i Sina i Svetoga Duha, visokoprepodobni oče Dionisije, visokoprepodobna mati Igumanija sa sestrama, visokoprepodobni, visokoprečasni i prečasni oci, draga braću i sestre, neka je srećan i blagosloven današnji dan i praznik Gospodnje preobraženja Hristovoga na gori Taboru. To je jedan od dva događaja u kojima Gospod otvoreno objavljuje svoje božanstvo ljudima, najpre na reci Jordanu prilikom svojeg krštenja, kada ga Jovan krstio, javio se glas sa neba, ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji, njega slušajte, i Duh Sveti sišao na njega u vidu goluba, a drugo, njegovo otkrovenje, odnosno bogojavljenje, jeste pred njegovim svetim učenicima i apostolima Petrom, Jakovom i Jovanom, koje je Gospod poveo na goru Tavor i pred kojima se preobrazio, odnosno pokazao svoju božansku slavu i silu. Nije Hristos se preobrazio i postao nešto drugo nego što je bio, nego je Hristos pokazao da je istiniti Bog i istiniti čovek i da je zavesa njegovoga tela se otkrila ovoga dana, te su njegovi učenici i apostoli mogli da vide božansku netvarnu svetlost koja je blistala jače nego sunce. Kažu evanđelisti, kao sunce, jer nisu mogli drugačije da opišu taj događaj, ali ni jedna tvarna, materijalna svetlost ne može se porediti sa netvarnom božanskom svetlošću kojom je Hristos blistao na gori Taboru. Hristos se pokazao pred svojim svetim učenicima i apostolima kako bi učvrstio njihovu veru, jer je Gospod trebao da postrada na krstu, da bude razapet, da umre za nas, ali isto tako i da vaskrsne radi nas i radi našeg spasenja. Sve što je Gospod činio za nas, činio je i svoje prevelike ljubavi prema nama, ali i prema čitavoj tvorevini. Gospod je pokazao na gori Taboru da je On gospodar i novoga i staroga zaveta, jer kao što čujemo iz svedočenja evanđelista i apostola, pojavili su se i sveti proroci Mojsije i Ilija, predstavnici staroga zaveta, a predstavnici novoga zaveta jesu bili Petar, Jakov i Jovan. A zapitat ćemo se, a zašto je Gospod poveo samo trojicu svojih učenika? Zašto nije poveo svu dvanaestoricu svojih učenika? Kažu sveti oci, tumačeći ovaj deo iz Svetoga pisma, odnosno iz Evanđelja, da Gospod nije poveo sve svoje učenike zato što je među njima bio Juda Iskariotski koji će ga izdati, te on dakle se nije udostojio da vidi božansku silu i slavu. A da je poveo sve učenike osim Jude, onda bi Juda imao izgovor za svoj greh, za svoje izdajstvo Gospoda, koje ga je prodao za 30 srebrnika. Zato Gospod poziva sa sobom trojicu učenika i kaže sveti Jovan Damaskin, svetog apostola Petra,
zato što je ispovedio apostolsku veru da je Gospod Sin Božji i Spasitelj, obećani Mesija. Svetog apostola Jakova, zato što je prvi od apostola postradao za Hrista, revnujući za vaskrsloga Gospoda. I svetoga apostola Jovana Bogoslova, svog ljubljenoga učenika, zato što je predstavnik devstvenika, odnosno onih koji će svoj život posvetiti Gospodu i živeti u devstvenosti radi njega. Dakle, njih trojicu je Gospod poveo na goru Tabor da budu svedoci one slave i onoga događaja koji se dogodio na gori Taboru. I sveti apostol Petar u ushićenju, jer nije želeo da se završi taj moment te blagodati, tog blagodatnog osjećanja koje su imali na gori Taboru, pa čisto ljudski je reagovao i rekao: Gospode, da načinimo tri senice, da ne silazimo s ove gore Tabora, jer nam je ovde lepo biti. Osjetio je onu božansku blagodat i onu božansku svetlost koju su se kasnije još neki svetitelji Crkve Božje udostojili da vide. Netvarnu Božju svetlost, među njima sveti Grigorije Palama, sveti Simeon Novi Bogoslov, koje je Gospod udostojio da vide njegovu božansku netvarnu svetlost. Ali zašto Gospod nama daruje svetlost? Ne da bi se pokazao kao munja i odjednom nestao i ostavio nas u tami. Gospod je došao i pogruzio se u našu tamu, u ovu tamu greha u kojoj čovjek živi. Gospod je uzeo naše grehe na svoja pleća i stradao za nas, da bi nas spasio i izbavio, i darovao nam svetlost da se i mi preobrazimo, da živimo ugledajući se na Hrista, ugledajući se na svete njegove apostole. To je naš preobražaj, da u sebe primimo tu božansku blagodat koju nam Gospod daruje. Ako ne živimo po evanđelju, onda ostajemo da živimo u tami u kojoj nas je Hristos i zatekao kada je došao u ovaj svet. Ali nam je darovao sebe, darovao nam je božansku blagodat, da se tom blagodaću mi preobražavamo. Ako živimo po evanđelju, onda ćemo se preobražavati i živeti u svetlosti Božjoj. To je dakle došao Gospod da nam daruje, i preobraženje jeste predukus carstva njegovoga na koje nas je Gospod pozvao. Svi smo mi pozvani, braći i sestre, da živimo večno. Evanđelje jeste blaga vest koja govori: stvoreni ste da živite večno. Nemojte protraćiti ovaj život na zemaljske i prolazna blaga, nego živite po evanđelju da biste nasledili večni život, da biste nasledili carstvo Božije. To je poruka evanđelja, to je poruka današnjeg praznika. Neka vam je srećan i blagosloven današnji dan i praznik, i da se na mnogaja i blaga ljeta sakupljamo i sabiramo ovde u ovoj svetoj obitelji, i da se zajedno molimo Gospodu našem preobraženom na gori Tavru, Gospodu koji je stradao za nas i koji je vaskrsao za nas i koji nam je darovao život večni. Neka mu je slava u vekove vekova. Amin. Ajde, ajde.
Idemo zajedno. Baš ga sam stavilo. Grada. Kiša prestaje. Mi se vraćamo.